Emanuel i ja smo se upoznali u glazbenoj. On ide u glazbenu, ja isto idem u glazbenu. Negdje smo se sreli na hodniku, ja ne znam točno gdje. Ili na nekakvom koncertu, ali definitivno nas je glazbena spojila. Eto, to je primjer da glazba spaja ljude. Dok sam imao negdje 3 godine, razmišljao sam jednu noć šta bi moglo biti u životu. To mi mama rekla da ću morat nešto biti u životu i onda sam se sjetio da bi mogao svirat zvečke. To je bio super posao, zanimanje i na kraju sam skužio da se ne može svirat zvečke, nego moram svirat sve udaraljke. I onda sam svirao udaraljke, jednostavno gledao sam te sve bubnjare, kako su oni bili moćni iza, u pozadini i tak mi je to došlo. Došao sam, tj. moji roditelji su me dovezli u glazbenu školu, išao sam u igronicu. I profesorica iz Čela me jednom pitala, ona je vodila tu radionicu i pitala da li bi ja htio svirati violončelo, jer falilo je učenika i ja sam pristao na to. I s vremenom mi se to počelo sviđati. Imam bubnjeve, bilo mi dosta potrebno, tako da sam to morao nabaviti. Malo jesu skuplji bili, a ostale udaraljke ko udaraljke, njih ima jako puno zapravo. To se ne može izbrojati koliko ima udaraljki, bilo šta god zvoni, može biti udaraljka. Tako da, dosta znaju biti skupe i tako da nemam baš ove ostale udaraljke, ali imam bubnjeve. Znači, bubnjevi su jedni od udaraljke. Udaraljke su sve što se udara. Zadnji tak gdje su vam akcenti, ali to je bilo bolje da odsvirite s dvije ruke, taj pa. Klavir sam imao, dobio sam ga kao obavezan predmet u srednjoj glazbenoj školi. A ja sam još ranije išao privatne satove. Nešto sam sam učio, jer kupio sam klavir novu dosta rano, da sam preko YouTube-a učio svirati, malo po sluhu i tako. U tvojim očima vidim onaj isti plan. A gitaru sam naučio kad sam došao u srednju, u đački dom, pa tamo su svi znali svirati, a nisam, onda mi je bilo žao krivo, pa sam naučio od drugih. Srce ti laže da me voliš. Usmjerio sam se u srednju glazbenu jer mislim da imam više vremena za vježbat, jer treba puno vježbat, do 5-6 sati dnevno se treba samo vježbat, a mislim da to uz neku drugu malo jaču školu, na primjer gimnaziju, ne bi stigao jednostavno, ne bi bilo toliko kvalitetno moj rad. Ujutro sam u glazbenoj, cijelo jutro, popodne sam u školi. Jedino mi onda ostane navečer za učenje, a to inače izbacim, pa onda radije vježbam u to vrijeme. Dakle, da se svaki udarac poklapa sa svakim udarcom s kojim treba. Oni koji su bili na komornoj i sa mnom koju ja vodim isto znaju o čemu pričam. Ne želim postati učitelj u budućem životu, mada to ne mogu ja to predvidjeti, ne znam kud će me život odvesti, ali ne bih htio. Ne bih htio, ja bih htio biti ipak potpuni glazbenik, da ne moram, da više razvijam sebe u glazbi nego druge. Inače sviram u duetu
sa Vandom Davac, znači ona svira violinu. I sad se pripremamo za komandno državno natjecanje u Opatiji i trebali bi ići u 12. mjesecu. Volim slušati raznu glazbu. Svuda volim imati prste. Znači volim klasiku. Mislim, prije nisam volio, što sam stariji, to mi se više sviđa, taj smjer. Definitivno mi je draža klasična glazba. Jako volim dosta i jazz slušat, ali nekak nalazim se u klasičnoj glazbi, pogotovo što ju proučavam i vidim se u klasičnoj glazbi, u životu. Sada za mene glazba je jako puno mi znači i sve više mi znači. I volio bi da mi jednog dana to bude profesija. Dosta mi je bilo više sviranja obrada. Mislio sam si, moram, valjda vrijeme nekakve kreativnosti, već prerastao sam one sve obrade. Hoću se ja malo izraziti sebe, malo veću slobodu uzeti si. I tak da sam, okupili smo se, ja sam pitao gitaristu, to je moj dobar prijatelj već odavno, još od prije sam ga znao, i kolegu Emanuela, i on je pristao i nismo znali mi u početku šta će to biti točno. Uopće ne znam zapravo ni sad gdje se mi možemo svrstati u kakav žanr glazbe, ali ne znam, mislim da to nije ni potrebno. Dobro nam je i eto, mislim da to nije potrebno s negdje se svrstati, jer kažem da je današnje društvo dosta ograničeno u svakakvim stvarima, tako da mislim da se još ne treba ograničavati na žanr glazbe. Bilo je jako puno mišljenja sad, to su nam i kasnije rekli, kao ja sam mislio da to neće biti tak dobro, baš ste me iznenadili, a to baš govori koliko ljudi se stavljaju u te nekakve okvire i mislim da tog ne bi trebalo biti, ali nažalost evo imamo. Ne bi se trebalo toliko baš ograničavati, to je prava riječ. Ja sam znatiželjna, volim probavati. I eto, taj band mi je pomogao da opet vidim kako to izgleda i u tom žanru, u tom okružju ljudi, kad sviramo čelo, gitara, bubnjevi, što nije baš uobičajeno za vidjeti. I sad da li ćemo dogurati daleko, iskreno nije mi bitno. Mi radimo za sebe, radimo za svoj gušt, za svoje potrebe. A sad ako budeš taj iz toga, dobro. Samo da djelati. Prvi put, drugi put i onda treći put je akord. Stani. Dosta na probi pričamo upravo zato što smatramo da je razgovor dobra stvar, da se dileme riješe. Jako Mali princ kaže da je govor vrelo nesporazuma, odnosno lisica, ali treba nekad i pričati. Mislim da je kvalitetna komunikacija dobra za zdravi odnos ljudi. Čekaj. Malo predugo. Napravili smo tu pjesmu Jagoda i to ne odnosi se na jagodu, nego na jagodu kao kravu. I ta pjesma nam je zapravo možda čak i najbolje do sad ispala. Zapravo zadnja je i na njoj sad radimo najviše. Nismo počeli tu pjesmu s tom namjerom, sad ćemo pisati mi o kravi. Nego je počela s tom idejom da zamislimo ratno polje. I pjesma počinje kao ja imam svoj solo i sviram dosta i mističnim tonom i mističnim tonovima. I dosta zvuči onako, na primjer, da si ja sam vojnik na polju i sad dolaze vojnici u magli. Znači tu onda počinje bubanj svoj ritam, dolazi gitara. Na neki način dosta filmski je taj početak.
To nam je zapravo bio cilj da zvuči onako dosta filmski. A onda smo počeli se iživljavati na glazbi, mislim, na skladbi ono neke tu sad fore, grifove na gitari, ja isto, ne, mislim, nije pasalo uz to. I sad tu korigiramo, nešto izbacujemo i nešto dodajemo. Radimo ono što volimo. To je tako jednostavno pravilo. Mislim, smatram da ne postoji prava glazba. Ne postoji dobra glazba, a to smatraju svi profesori glazbene škole. Pogotovo u nekakvim manjim sredinama kao što su Bjelovar. Ne postoji prava glazba, postoji glazba za tebe. Šta ti voliš, to ćeš slušati, to ćeš raditi, to ćeš jest, to ćeš... Šta ti voliš? To ćeš, tako ćeš živjeti. A ne postoji sad ono, puno ljudi, uvriježeno je mišljenje jako da je klasika jedina dobra glazba koja se treba slušati. A to nije istina. Ima puno kvalitetnih stvari. Puno, recimo, narodna glazba je jako kvalitetna glazba. Ali zapravo ne bi ja rekao riječ kvalitetna, jer to je opet ograničavanje. Opet se to stavilo u nekakve dimenzije, točno šta je kvalitetno, šta nije, ali to opet ne postoji. Ako čovjek radi nešto iskreno sa srcem, to je onda dobro. Šta god da to bilo.